Ultra flat opcija ti omogućava potpunu slobodu razgovora i poruka za 2 km na dan. Oslobodi se i reci sve što želiš. BH Telekom daje više. U emisiji Crno i bijelo gledajte. Objavljen javni poziv za zapošljavanje u Tuzli. Sindikalci traže smjenu vlade Federacije Bosne i Hercegovine. Zakon o obrazovanju odraslih vraćen na doradu. U Bosnu i Hercegovinu se godišnje uveze 2,7 milijardi maraka hrane. Gledajte Crno i bijelo jer vrijeme je za istinu. Vremensku prognozu počet ćemo pažnim obavještenjem. Ovog ljeta u periodu od 1. juna do 1. augusta na teritoriji naše zemlje padaće veliki broj nagrada. Uključite se u igru i osigurajte da jedan od vrednih poklona padne i vama u ruke. Dobar vam dan, poštovani gledatelji. Više desetina osoba sa područja Tuzle, ukoliko već nije, moglo bi dobiti priliku za zaposlenje. Grad Tuzla objavio je javni poziv za učešće u programu aktivne politike zapošljavanja iz oblasti poduzetništva. Određen je i iznos novčanih sredstava koji će se dodjeljivati poslodavcima. Oko 40 osoba iz Tuzle u ovoj godini bi moglo dobiti status zaposlenika, odnosno imati priliku za stručno osposobljavanje za rad u Tuzli. Programom zapošljavanja iz oblasti poduzetništva koji je grad Tuzla već objavio, izdvojeno je 80.000 konvertibilnih maraka, a novac će se dodjeljivati i onim poslodavcima koji su već uposlili radnike u proizvodnom sektoru u ovoj godini. Iznos novčane podrške po jednom zaposlenom radniku određen je u visini od 2.000 konvertibilnih maraka. U ovoj godini ćemo finansirati ono što se odnosi na uplatu doprinosa, PIO i zdravstvo osiguranje, a platu zaposlenika bi trebao da snosi poslodavac. Poslodavcu se može odobriti novčana podrška za zapošljavanje maksimalno 5 osoba. Iako se novčana sredstva dodjeljuju i onima koji su već otvorili nova radna mjesta u proizvodnji, program je prvenstveno namijenjen onima koji tek trebaju primiti nove uposlenike. Znači svako novo mjesto u narednom periodu koji se otvori u sektoru proizvodnje mi ćemo podržati iz ovog budžeta, ali obzirom da je kraj jula mjeseca nismo htjeli da spriječimo i sve one koji su novog uposlenika primili u toku 2015. godine, a prije toga je bio na birovu. Pravo za učešće u programu aktivne politike zapošljavanja iz oblasti poduzetništva na području Tuzle za 2015. godinu mogu ostvariti poslodavci koji ispunjavaju određene uslove navedene u konkursu. Svi oni koji bi željeli da svoje uposlenike prekvalifikuju ili dokvalifikuju putem ovog javnog poziva mogu to da učine. Sve dodatne informacije o načinu i postupku učešća u javnom pozivu mogu se dobiti u službi za razvoj, poduzetništvo i društvene djelatnosti grada Tuzla direktno ili putem telefona 035 307 385. Javni poziv ostaje otvoren do utroška sredstava i može se preuzeti na portalu rtvslon.ba. Na današnjoj vanrednoj konferenciji za medije predsjednik Saveza samostalnih sindikata Bosne i Hercegovine Ismet Bajramović saopštio je zaključke predsjedništva nakon jednostrane odluke vlade Federacije Bosne i Hercegovine da u parlamentarnu proceduru upute prijedlog zakona o radu. Prvi zaključak jeste da se zatraži smjena cjelokupne vlade Federacije Bosne i Hercegovine. Drugi zaključak je da je premijer Fadil Novalić za sindikate persona non grata i da s njim više ne želi pregovarati. Sindikat će od svih političkih stranaka zatražiti da se izjasni da li podržavaju ovakav prijedlog zakona koji prema njima umanjuje radnička prava. Četvrti zaključak jeste da će ispred parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine biti organizirani protesti na dan kada prijedlog zakona o radu bude pred parlamentarcima. Komisija za obrazovanje Skupštine Tuzlanskog kantona danas je donijela zaključak da se prije usvajanja zakona o obrazovanju odraslih komisiji dostave normativni standardi koji su vezani za ovaj zakon. Zakon je vraćen na doradu uz zaključak da se definiše broj zaposlenih kao i drugi normativi koji su neophodni za funkcionisanje ove oblasti.
Prijedlogom zakona o obrazovanju odraslih koji je usvojila vlada Tuzlanskog kantona uređuje se obavljanje djelatnosti obrazovanja odraslih. Opća pitanja u vezi sa organizacijom, finansiranjem, upravljanjem i rukovođenjem procesom obrazovanja odraslih, uslovi koje mora ispunjavati organizator obrazovanja odraslih, prava i obaveze nadležnih organa u oblasti obrazovanja, izdavanje javnih isprava i druga pitanja od značaja za obavljanje djelatnosti obrazovanja odraslih na području Tuzlanskog kantona. No pomenuti zakon ima pojedinih nedostataka, mišljenje je Skupštinske komisije za obrazovanje Tuzlanskog kantona koji se odnosi na broj uposlenih koje te ustanove trebaju imati. Ovaj zakon kao takav, znači, vraćen na doradu, s tim što je rečeno da se prilikom donošenja novog zakona, tačno u zakonu ugrade i sve one odredbe koje će biti u sklopu standarda i normativa o zakonu o obrazovanjem odraslih. Primjedbama se želi jasnije precizirati samo struktura uposlenih u ustanovama za obrazovanje odraslih iz razloga što se preciznom strukturom otvara i mogućnost za popunjavanje novih radnih mjesta. Inspekcijski nadzor ustanova za obrazovanje odraslih nije tačno definisan, tvrdi Čaušević. Dilema je bilo i prilikom razmatranja izmjena zakona o visokom obrazovanju koji se odnosi na ovlaštenja rektora Univerziteta u Tuzli i strukturu Senata Univerziteta. Iznesene su konkretno primjedbe na sav onaj tekst koji se odnosio na prenos određenih ovlaštenja sa, da kažem tako, nižih organizacionih jedinica, u ovom slučaju to su naučna nastavna vijeća, na višu formu kao što je rektorat, s tim što smo imali određene zamjerke kada je u pitanju sam nastavni proces, odnosno položaj studenata. Prema sugestijama studenata i profesora Univerziteta u Tuzli, primjenom novog zakona o visokom obrazovanju doveo bi se u pitanje jedan dio bolonjskog procesa zato što bi se u potpunosti brisao član koji predviđa kontinuirano praćenje i bodovanje. Zaključak komisije je da pomenuti zakon ide u formi nacrta kako bi se stvorio strukturiran dijalog sa akademskom zajednicom, vladom i ministarstvom s ciljem iznošenja sugestija i primjedbi te da do kraja godine bude izrađen kvalitetan zakon o visokom obrazovanju. Vlada Federacije Bosne i Hercegovine danas je na sjednici usvojila tekst reformske agende za Bosnu i Hercegovinu za period 2015-2018. godina. Agendom se želi pokrenuti proces oporavka i modernizacija ekonomije u cilju jačanja održivog, efikasnog, socijalno pravednog i stabilnog ekonomskog rasta, otvaranje radnih mjesta, povećanje i bolje ciljanje raspodjele socijalnih davanja, te stvaranja održivog i pravičnog društvenog okruženja. Reformska agenda je tijesno povezana s ciljevima novog pristupa Evropskoj uniji, a njeno provođenje će započeti odmah bez odgađanja. U Bosnu i Hercegovinu se godišnje uveze 2,7 milijardi maraka hrane, od tog iznosa samo 2% otpada na uvoz voća i povrća, pa ipak radi se o milijunskom iznosu. Zašto uvozimo onu čega se čini da imamo u izobilju? Slijedi tema dana. U toku jedne kalendarske godine u Bosnu i Hercegovinu uveze se preko 260 miliona tona voća i povrća, kojeg platimo skoro 200 miliona maraka. To je samo 2% od ukupnog uvoza. Ovaj podatak zvuči apsurdno za zemlju koja ima zavidne uslove za proizvodnju, kojih, nažalost, nisu iskorišteni. To nas u konačnici i košta milione. Razlozi su brojni, pa krenimo redom. Primjera radi, nijedan paradajz nije isti, pa tako ni ova dva. Jedan je iz naših plastenika, a drugi iz Španije. No zašto je ovaj uvezen iz Španije i da li je domaći bolji, zdraviji od njega i zašto smo ga uopće uvezli, pitanja su na koja donosimo odgovore. Dva su najveća problema sa kojima se proizvođači voća i povrća u našoj zemlji susreću. Prvi je nedostatak prihvatnih centara, tačnije hladnjača. Primjer je bosansko-hercegovačka malina, koja je prepoznatljiva svugdje u svijetu i velika je potražnja na inostranom tržištu upravo za našom malinom. Ali maline se proizvodi tek onoliko koliko ima prihvatnih centara u kojima se one odmah mogu skladištiti. A taj problem prati svo voće i povrće. Svi su od kupaca zainteresovani za uvoz iz naših područja. Međutim, ono što mi nemamo, nemamo jednu dobru organizaciju proizvodnje, nemamo dobre uslove za prihvat i za održavanje, čuvanje tih proizvoda i izlaza sa tim na teren u jedan duži vremenski period. I pored zainteresovanih proizvođača za povećanje proizvodnje, ulaganja u nove zasade i zainteresovanih kupaca za izvoz, situacija je nepromijenjena. Suna ranu dodaju veliki trgovački lanci koji su uglavnom inostrani i imaju već uhodane kanale snabdijevanja roba na našem tržištu s kapacitetima skladištenja namirnica duži vremenski period.
Tako da se vrlo često desi kod nas da su robe koje su uvežene i nalazi se na u skladištima u našim trgovačkim lancima praktično zaustavljaju početak prodaje naših proizvoda koji su pristigli u sezoni. Tako da se desi da obično na početku sezone se pojavi i proizvod koji se izvoza i naši proizvodi. Naši proizvođači nemaju organizovan nastup na tržištu sa dovoljnim količinama proizvoda da opskrbe cijeli trgovački lanac, što nas vraća na početak priče. Na sve to dodajemo i poticaje za poljoprivrednike koji redovito kasne i dobit ćemo više nego haotičnu sliku u ovom sektoru. Za to vrijeme mi uvozimo voće i povrće iz Italije, Holandije, Grčke, Turske, Slovenije i Hrvatske, a prebiremo po gajbama kako bismo pronašli domaći proizvod, najčešće iz razloga jer vjerujemo da je zdraviji i sa manje pesticida. Ali evo ja postavljam pitanje, koliko troši naše? Ko kontroliše papriku i semberije, kad je, s čim je tretirana, da li ima u njoj rezidu pesticida? Aj, pokažite mi taj papir. Ako nema taj papir, jel ostaje da sumnjam kao potrošač? Ipak, ovo nije razlog da se okrenemo uvoznim proizvodima, već da nastavimo podržavati domaću proizvodnju, da bi nama bilo bolje. Jer u Bosnu i Hercegovinu u toku jedne godine uveze se oko 2,7 milijardi maraka hrane. To je novac koji svakodnevno šaljemo iz naše zemlje, a koji bi nam i tekako dobro došao. Da bi vam približili o koliko je tačno se sumi radi, pretvorit ćemo ga u nešto svakidašnje. Dvije milijarde i 700 miliona konvertibilnih maraka svake godine bacimo preko granice, a za to vrijeme jedva preživljavamo i izbjegavamo da kupujemo domaće. Iako većina insekata koji žive u našem podneblju nemaju otrov kojim bi mogli ugroziti život čovjeka, postoji situacija u kojima ubod komarca, ose, pčeli, pauka ili stršljena mogu biti izrazito neugodni, pa čak i opasni po život. U hitnoj službi Doma zdravlja Tuzla skoro svakodnevno se susreću sa pacijentima koji su pretrpjeli ubod insekata, a reakcije su, kako kažu, različite od osobe do osobe, zbog čega i preporučuju opriz. Bezbrižnu igru i boravak u prirodi ubodi insekata mogu uveliko da pokvare, posebno ako običan ujed osim bolovima proprati alergijska reakcija. Pčele, bumbari, ose, mravi, stršljeni, sve su to na izgled bezazlene bube. Ali one nisu bezazlene jer se klasifikuju kao otrovni insekti, a alergijska reakcija na ubod je individualna za svakog pacijenta jer ne reaguju sve osobe isto. To može biti znači unutar par minuta do pola sata te burne alergijske reakcije koje su praćene oticanjem mekih tkiva, otežanim disanjem, kolapsom zbog pada krvnog pritiska i tu stvari zovemo anafilaktičkim šokom. Temelj liječenja anafilaksije je adrenalin. Ukoliko ona nastupi, a simptomi su oticanje disajnog puta, zbog čega treba što prije stići do hitne, jer u takvim slučajevima minute nas dijele od gušenja i smrti, a prvu pomoć može pružiti samo stručno osoblje. Ukoliko postoji žaoka koja nije izvađena, nju treba izvaditi, ali ni u kom slučaju ne hvatati pincetama ili noktima, zato što na vrhu postoji bukvalno kao kesice, mi kad pritisnemo onda još dodatno iniciramo u kožu tog alergena, odnosno tog otrova, tako da je treba nečim poput špatule ili noža bukvalno smaknuti sa kože. Puno pacijenata dođe u hitnu službu i kaže da ih je nešto ujelo, priča doktorica Kuluglija. S druge strane, nerijetki su primjeri kada pacijenti sa sobom u teglama donose ose, stršljene, pauke i druge insekte za koje tvrde da su ih baš oni uboli. Nekada smo primorani uključiti i antibiotik, jer pacijenti vrlo često te promjene ih svrbe, onda to oni češu, sekundarno inficiraju. Ako se skinu te pustule, odnosno te promjene, to se sekundarno inficira i onda nastaje problem. Čak i kada je riječ o jednom, na izgled bezazlenom ubodu, treba biti oprezan, jer je moguće da ste ranije razvili alergiju na otrove, pa i taj jedan ubod može izazvati ozbiljnu reakciju. Naime, sa svakim novim ubodom ne stičete imunitet, već postajete skloniji jačoj alergijskoj reakciji. Ukoliko primijetite simptome pojave velikog otoka, crvene mrlje po tijelu ili crvene crte od mjesta uboda prema srcu, kao i otežano disanje ili oticanje u predijelu lica ili vrata, reakcije su zbog kojih je potrebna hitna ljekarska pomoć.
Nogometna reprezentacija Bosne i Hercegovine, koja je u subotu saznala protivnika u kvalifikacijama za svjetsko prvenstvo 2018. u Rusiji, u uvodnom susretu 6. septembra 2016. godine dočekuje reprezentaciju Estonije. Protiv istog protivnika Bosna i Hercegovina će igrati zadnji susret kvalifikacija 10. oktobra 2017. godine. Utakmice sa nosiocem H grupe Belgijom i izabranici selektora Mehmeda Baždarevića igraće 7. oktobra 2016. godine u gostima. Odlukom Međunarodne nogometne federacije reprezentacije iz H grupe u kvalifikacijama za svjetsko prvenstvo 2018. igraće i po dvije prijateljske utakmice s Rusijom. Reprezentacija Bosne i Hercegovine prvi susret s Rusijom igraće 25. marta 2017. godine na svom terenu, dok je revanš na rasporedu 3. septembra 2017. u gostima. Poštovani gledatelji, pratili ste emisiju Crno i bijelo. Dodatne informacije i snimak emisije pogledajte na portalu www.rtvslon.ba. Preporučujemo naš YouTube kanal i teletekst. Gledajte nas ponovo u 23 sata. Hvala za pažnju.